poštovani učenici, da se čujemo koleginice i kolege profesori i dragi roditelji. Maturantima čestitam uspešan završetak školovanja i želim da na prijemnim ispitima postignete takve rezultate da obradujete zaposlene i da se hvalimo vašim rezultatima. Ja ću moliti za tišinu da čujete najbolje od vas najboljih. Pročitat će redom od Enesije Sarešine 4.1, 2, 3, 4, 5 rezultate učenika u vašem odeljenju, odlične učenike i učenike koji su postigli rezultate iz pojedinih predmeta. Zatim ćemo pročitati učenike koji su postigli rezultate na prvenstvima republičkim i državnim. Učenike koji su nosioci diplome Vuk Karadžić, sportisti su generacije, učenike generacije, učenike koji su osvajali jedna od prva tri mesta na republičkim i učenike koje je Savet roditelja nagradio. Pozivam koleginicu Ivanu Mičić, nastavnika hemije, da pročita rezultate za svoje učenike. Izvolite. Nagrađuje učenike za odličan uspeh i primjerno vladanje. Nagrađuje se učenik Aleksandar Aleksić. Takođe, za odličan uspeh i primjerno vladanje nagrađuje se Jana Borović. Za odličan uspeh i primjerno vladanje Danilo Danilović. Emilija Komadinić. Lazar Perošević. Dušan Radivojević. Nagrada za odličan uspeh, nastavničko veće daje i dodeljuje pohvalnicu učenicima za učešće na republičkim takmičenjima. Perošević Lazar za učešće na republičkom takmičenju iz biologije. Za učešće na republičkom takmičenju iz biologije dodeljuje se pohvalnica učeniku Radivojević Dušanu. Zahvaljujemo četo jedan opšti smer. Molim vas samo da budemo tiši i znate redosled kad pročitate učenika da ispoštemo svakog da izađete tako da se učenik koji treba izađe spremi znakove. Četvrto dva odeljenje, koleginica Tatjana Perišić, nastavnik biologije, profesorka, izvolite. Nastavničko veće gimnazije nagrađuje za odličan uspeh i primjerno vladanje Anu Manojlović. Za odličan uspeh i primjerno vladanje nagrađuje Veljka Kaluševića.
za odličan uspjeh i primjeno vladanje, Danko Nikolić. Za odličan uspjeh i primjeno vladanje, Jelenu Ocokoljić. Nevenu Radomirović. Milicu Senić. Za učenje na republičkom takmičenju konkursima Anu Manojlović. Rezultate Nikoli Zan. Odeljenje 403, opšti smer, kolega Žarko Čekarevac, Udencija Sterešina, nastavnik računanstva i informatike, rezultati ovog odeljenja. Izvolite. Hvala. Učenici odlični iz odeljenja 403, nastavničko veće gimnazije u Ivanjici nagrađuje za odličan uspjeh i primjeno vladanje Aleksandru Zlatić. Za odličan uspjeh i primjereno vladanje Gordanu Jevđević. Za odličan uspjeh i primjereno vladanje Jovanu Kaplanović. Za odličan uspjeh i primjereno vladanje Lanu Lišanin. Za odličan uspjeh i primjerno vladanje Nikolinu Petrović. Za odličan uspjeh i primjerno vladanje Saru Stevanović. Za odličan uspjeh i primjerno vladanje Sofiju Tutunović. Nastavničko veće gimnazije u Ivanjici dodjeljuje za učešće na republičkom takmičenju iz francuskog jezika pohvalnicu Lani Lišanin. Odeljenje 404, opšti smer, koleginica Snežana Plavšić, odeljenski starešina, nastavnik srpskog jezika. Molim vas da čujemo rezultate ovog odeljenja, da ispoštujemo vaše drugare koji su se borili sve 4 godine. Hvala. Nastavničko veće gimnazije Ivanjici nagrađuje za odličan uspeh i primjerno vladanje sljedeće učenike. Aleksandra Bojović. Zvali, čestitam. Vulić Veljović. Čestitam. Tamara Vučetić. Nikolinu Đokić. Čestitam. Pina Jelić. Čestitam ti, Pim. Elena Jorović. Čestitam, Elena. Filip Lišanin. Nikolinu Milutinović. Milu Mojsilović. Isidora Plavšić.
Maša Stojanović. Maša na prijemno, dobro. Jana Tatović. Čestitam, Jana. I Milica Tomićević. Čestitke, Milice. To su bili učenici koji su postigli odličan uspeh. Zatim idemo na sledeće. Nastavničko veće pohvaljuje Filipa Lišanina za postignute rezultate na republičkom takmičenju iz biologije. Za postignute iznete rezultate i primerno vladanje tokom školovanja pohvaljuje se i Stojanović Maša. Čestitam svima. Odeljenje 4-5, učenici sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku, ili mi skraćeno kažemo IT smer, odeljenje starešina bio je sve 4 godine Igor Niđović, nastavnik fizičkog vaspitanja, da čujemo rezultate ovih učenika u IT smeru. Izvolite, profesore. Hvala. Nastavničko veće gimnazije u Ivanjici nagrađuje za odličan uspeh i primerno vladanje učenika Miloša Aleksića. Takođe Petra Adžića. Za odličan uspeh i primerno vladanje Milenu Bešević. Za odličan uspeh i primerno vladanje Nađu Bogićević. Za odličan uspeh i primerno vladanje Mariju Vuković. Za odličan uspeh i primerno vladanje Ognjena Vulovića. Za odličan uspeh i primerno vladanje Lazara Zečevića. Za odličan uspeh i primerno vladanje Milana Kosmanovića. Za odličan uspeh i primerno vladanje Žarka Lojkovića. Za odličan uspeh i primerno vladanje Stašo Maričić. Za odličan uspeh i primerno vladanje Matiju Maslakovića. Za odličan uspeh i primerno vladanje Petra Matovića. Za odličan uspeh i primerno vladanje Aleksu Mojevića. Za odličan uspeh i primerno vladanje Bogdana Nedeljkovića. Za odličan uspeh i primerno vladanje Ivu Pešić. Za odličan uspeh i primerno vladanje Milicu Prokopijević. Za odličan uspeh i primerno vladanje Milicu Ristanović. Za odličan uspeh i primerno vladanje Aleksandra Čaprića.
dalje. Nastavničko veće gimnazije Ivanjice dodeljuje pohvalnicu za postignuti izuzetne rezultate na sportskim takmičenjima Vulović Ognjen. Također, nastavničko veće gimnazije Ivanjice dodeljuje pohvalnicu za postignuti izuzetne rezultate za učešće na pozivnim takmičenjima iz matematike Kasmanović Milan. Da čujemo i učenike koji su postigli i postizali rezultate na republičkim takmičenjima, državnim takmičenjima i vidjet ćete dalje ko je osvajao najvrednije rezultate. Za odličan uspjeh i osvojeno drugo mjesto na državnom takmičenju fizičko i zdravstveno vaspitanje, nagrada Pantović Đorđu. Fizičko zdravstveno vaspitanje za osvojeno drugo mjesto Tanasijević Katarina. Za osvojeno drugo mjesto na državnom takmičenju iz odbojke pohvaljuje se i nagrađuje učenica Milica Milović. Za osvojeno prvo mjesto na međunarodnom takmičenju iz likor i odličan uspjeh nagrađuje se Plavšić Isidora. Za osvojeno drugo mjesto na državnom takmičenju iz odbojke nagrađuje se Milutinović Nikolić. Za osvojeno treće mjesto iz geografije na republičkom takmičenju nagrađuje se Jelić Tina. Ova vredna devojka je za 4 godine školovanja uspjela 3 puta da osvoje republičke nagrade, takmičivši se iz 2 predmeta, iz geografije i iz biologije. 3 republičke nagrade za Bojović Aleksandar. Za osvojeno treće mjesto na prvenstvu države iz matematike. Zatim, 1 treće mjesto na prvenstvu države također iz matematike i 1 drugo mjesto na prvenstvu države iz matematike i za osvojenu zlatnu medalju na međunarodnom takmičenju u Bugarskoj nagrađuje se Milan Krsmanović. Za osvojeno treće mjesto na republičkom takmičenju iz biologije nagrađuje se Ana Manojlović. Za osvojeno treće mjesto na republičkom takmičenju nagrađuje se za rezultat iz geografije Lišani Filip. Za osvojeno treće mjesto na prvenstvu Centra za talente na republičkom takmičenju nagrađuje se Lazar Perošević.
osvojeno drugo mesto na republičkom takmičenju iz geografije nagrađuje se Veljko Kaluša. Svi učenici koji su osvojili jedno od prva tri mesta na republičkom takmičenju, bez obzira da je to bilo u prvoj, drugoj, trećoj ili četvrtoj godini, imaju pravo upisom bilo kog državnog fakulteta, stipendiju koju daje Ministarstvo prosvete sve četiri godine studija, samo da su na budžetu. Osam učenika koji su tokom školovanja uspeli da imaju sve predice. Tih osam učenika su nosioci diplome Vuk Karadžić. Pročitat ćemo da vi čujete iz vaše generacije. Prvi učenik, Milan Krsmanović. Petar Matović. Vukova diploma, Marija Vuković. Jedno kapitalno delo, Budimo ljudi, za nosioca diplome Vuk Karadžić, Milica Kristanović. Profesori srpskog gimnazije, sabrana dela Bora Stanković, Kožno izdanje, za nosioca diplome Vuk Karadžić, Aleksandra Bojović. Isto kapitalno delo Budimo ljudi, za nosioca diplome Vuk Karadžić, Filip Lišić. Sabrana dela Bora Stanković, Kožno izdanje, za nosioca diplome Vuk Karadžić, Ana Manojlović. Velika enciklopedija pitanja i odgovora. Naši profesori srpskog jezika i književnosti birali su sa razlogom ovo delo. Za učenika koji sve četiri godine postigao prosjek 5.0 i nosila diplome Vuk Karadžić, Dušan Radivojević. Ispitni odbor, nastavničko veće, savjet roditelja i školski odbor kao organ upravljanja bili su svi jednoglasno da se za sportistu generacije izabere učenica koja je tokom školovanja postizala rezultate na takmičenjima iz odbojke, nekoliko prvih, nekoliko drugih, zatim nekoliko turnira na kojima je bila član ekipe koja je pobeđivala, zatim član juniorske ekipe koja je takođe pobeđivala i bila je jedna od tri učenice gimnazije koja je osvojila drugo mesto na prvenstvu države. Za sportistu generacije, pored nagrade koju dodeljuje gimnazija, to su sabrana dela Meše Selimovića u Kožnom izdanju, savjet roditelja dodelio je jedan ručni časovnik da ovo dete služi i da i dalje bude dobar čovjek i dobar sportista. Učenica koja je sportista generacije, Milica Milović. Za učenike generacije
izabran je vaš školski drug koji je tri puta osvajao republičke nagrade na prvenstvu države, takmičio se iz fizike i matematike i čuli ste u Bugarskoj na međunarodnom takmičenju osvojio zlato. Učenik je pre nekoliko dana bio i treći na prvenstvu države, što mu omogućava da upiše elektrotehnički fakultet koji je želeo, smer softversko inženjerstvo, gdje se prima samo 30 žaka, učenik, zahvaljujući tom rezultatu, neće polagati prijemni ispit. I njegova porodica i odeljenski starešina Igor Riđović 25. juna imaće prijem na Belom dvoru kod prestolnog naslednika Aleksandra Karađorđevića, koji će ti također uručiti vrednu nagradu, a bit ćeš nagrađen i od strane Ministarstva prosvete i sporta. Pored toga, svi nosioci diplome Vuk Karadžić, kao i ti, bit će novčano nagrađeni od lokalne naše samouprave, od predsjednika opštine. I savjet roditelja, poklanjati jedan brendirani ručni časovnik, jedna dobra mašina koja će služiti za vreme studija. Učenik generacije Milan Krstanović. Pored ovih vrednih nagrada, savjet roditelja je nagradio tri učenika koji su postizali maksimalne rezultate na republičkim takmičenjima, na takmičenjima Centra za talente i jednu učenicu koja je postizala rezultate na republički takmičenje i sporta. Na bodovanju učenika, učenik koji je bio drugi na bodovanju za učenika generacije, također će biti nagrađen sa ovim vrednim kompletom knjiga i sa ručnim časovnikom, istog brenda i jedna dobra mašina, jedno vredno dete Filip Lišić. Treće mjesto na bodovanju podijelile su dve vredne devojke, za učenika generacije. Čuli ste rezultate ove učenice i za nju enciklopedija koja se odnosi na psihologiju, vjerovatno su sa razlogom birali naši profesori srpskog jezika i književnosti. I također jedan lep brendiran sat za naše vredno dete Aleksandra Borića. Treća po svim rezultatima tokom školovanja, jedno vredno dete, Ana Manojlović. I prilikom izbora za sportistu generacije, drugo plasirana devojka koja je imala, da kažemo, skoro identične rezultate kao devojka koja je izabrana za sportistu generacije. Ova devojka je na prethodno završenom takmičenju Ulskom iz odbojke bila druga na prvenstvu države i bili smo kao škola, znači ne kao klub, to sam trebao da naglasim, nego ekipa gimnazije je bila druga od države iz odbojke. Pored toga i ova devojka ima nekoliko takmičenja na prethodnim konkursima, na prethodnim nagrada, na prethodnim turnirima i vrlo male su ja se presudile da njena drugarica koja je također bila u ekipi i osvojila drugo mjesto u državi bude sportista, a ovu devojku su nagradili. Da kažem da je ekipa gimnazije ove godine bila je kandidat i da učestvuje na svjetskom prvenstvu u odbojci. Za nekoliko tih bodova je izmaklo to mjesto, ali biti drugi u državi bez obzira čovjek šta da radi nije lako.
Savet roditelja zato nagrađuje sa jednim ručnim časovnikom i naši predavači sa sabrana djela istorija Srba, kožno izdanje, učenicu Nikolinu Milutinu. Svima vama želim uspjeh u radu, želim da nas obradujete sa dobrim rezultatima na prijednim ispitima, da kažem da ove godine gimnazija u Ivanjici također upisuje 5 odjeljenja, 3 odjeljenja opšteg smjera, jedno specijalizovano odjeljenje IT smjer i jedno specijalizovano odjeljenje sportsko, tako da očekujemo mladu generaciju i nadam se da će postizati rezultate kao i vi. Bez obzira šta u životu radili, ključna stvar da budete dobri ljudi i vidjeli ste to sabrano delo koje mi poklonimo, kažemo, budi dobar čovjek. Ja se zahvaljujem svima koji su deo svoga znanja, zvanja i svoje ličnosti ugradili u vas, mlade ljude, vašim odeljenskim starešinama, ali i svima koji su vas dočekali od ložača pa do našeg sekretara. Svima želim da se vidimo u zdravlju i veselju. Čestitam vama i vašim porodicama na dostojnom reprezentovanju svoje porodice, pre svega na svim ovim takmičenjima. Zahvaljujem se lokalnoj samoupravi i privrednom savjetu naše škole na čelu privrednog savjeta naše gimnazije, nalazi se gospodin Lazović, vlasnik dve kompanije TIS i Matis, koji je pomogao i prošle godine da svi učenici gimnazije odu na ekskurziju, ali da se realizuju sve ove ovdje nagrade. Nije lako sve ovo sprovesti, vi s nami znate koliko ste putovali i prošli, to je ponos za vas i vaše porodice. Čestitam vam i na ponašanju koji ste zaista podigli na visok nivo na maturskoj večeri gdje su slavili i oni koji slave 5 godina i 10, i 15, i 20, i 25, da proslavite, da pevate, da igrate, a da se nijedna čaša ne razbije. Želim vam da se viđamo u zdravlju i veselju i ja uvijek kažem pozdravite sve kod kuće. Hvala vam.